Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Uz Allahovu dželle ve ala dozvolu nastavljamo se družiti s hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koje je Imam Buhari rahimehullahu ta'ala uvrstio u svojoj knjizi Sahihu u poglavlju ili knjizi unutar svog sahiha, knjizi o čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet. Prethodilo je do sada nekoliko poglavlja i otprilike 30-ak hadisa. Došli smo do 4. poglavlja kojeg je Imam Buhari rahimehullahu ta'ala naslovio Babu al-iqtida'i bi af'ali nabiji sallallahu alaihi wa sallam. Poglavlje koje govori o slijedjenju postupaka Allahovog poslanika alaihi salatu wa sallam. Poglavlje koje govori, koje u sebi sadrži hadise, a koji ukazuju na slijedjenje dijela, postupaka, radnji onoga što je činio Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Ukoliko se sjećate, drugo poglavlje bilo je naslovljeno poglavlje o slijedjenju sunneta Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, dakle babu el iktida'u bi sunani rasulillah, tako je bilo. Pa sam tamo, ako se sjećate, rekao, i to smo mogli vidjeti kroz hadise, da se u tom poglavlju govori o slijedjenju riječi, ono što je poslanik alejhi salatu vesselam naredio, ono što je rekao. Dakle, toga se treba prihvatiti, to treba slijediti. Sada ovdje u ovom poglavlju Imam Buhari spominje hadise, odnosno spominje jedan hadis u kojem se postičemo na slijedjenje također onoga što je radio vjerovjesnik alejhi salatu vesselam. Dakle, od sunneta koje trebamo slijediti, koje trebamo praktikovati, nisu samo oni na koje je rekao, na koje je, dakle, što nam je naredio, govorio nam poslanik alejhi salatu vesselam, već dakle i ono što je radio. Kako neki ne bi dakle smatrali da samo ono što je pričao poslanik alejhi salatu vesselam, što je rekao da trebamo raditi, to trebamo raditi, a da ono što je činio da to dakle ne ulazi u slijedjenje. Imam Buhari rahimehullahu ta'ala ovdje spomenuo samo jedan hadis. U ovom poglavlju spomenuo je samo jedan hadis Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Međutim, prije nego li spomenem taj hadis i kratko njegov komentar i poruke, želio bi nešto da kažem o tim dijelima koja je činio poslanika alejhi salatu vesselam, dakle postupcima. Islamski učenjaci su razmatrali postupke poslanika alejhi salatu vesselam, hadise u kojima se spominju njegova dijela, pa su otprilike spomenuli 5 ili 6 vrsta postupaka Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i propise svih tih postupaka. Pojedini, dakle, danas imamo koji kažu eno ih sad govore ne treba slijediti poslanika. Ili treba ostaviti taj sunnet, treba ostaviti ovaj sunnet. Nije svaki sunnet da se slijedi. Nije svako djelo, svaki postupak kojeg je činio poslanik alejhi salatu vesselam i nama naređeno ili čak samo preporučeno da slijedimo. Imaju neki postupci koji su bili vezani samo za njega. Djela koja su bila isključivo ograničena samo za njega. Potom. Dakle, učenjaci, pogotovo učenjaci u suli fikha, spominjali su ta djela poslanika alejhi salatu vesselam, kada ih je činio, zbog čega, kakve su one bile vrste ta djela, i spominjali propise. Pa dakle, nekoliko tih vrsta. Prva vrsta djela koja je činio poslanik alejhi salatu vesselam, koje čini svaki čovjek jer mu je to urođeno, uobičajena djela, poput jela, poput pića, poput spavanja, poput obavljanja fiziološke potrebe. I svi učenjaci se slažu, svi učenjaci se slažu da, dakle, ova djela sama po sebi nemaju propis slijedjenja. Odnosno, nije nam obaveza niti preporučeno da u ovim postupcima slijedimo.
poslanika alejhi selam, jer inače moramo da jedemo, moramo da pijemo, moramo da spavamo, moramo da obavljamo fiziološku potrebu. Dakle, djela sama po sebi nemaju propis slijedjenja da ih moramo slijediti, već dakle pojedini možda detalji vezani za ova djela, kao što je da jedemo desnom rukom. Dakle, nema sad smiješ jest, ne smiješ jest, moram da jedem. E, samo je dakle došlo regulisano i u sunnetu kako, s kojom rukom. Ne znam, kada hoćemo da legnemo, idemo na spavanje, da legnemo na desni bok. Kada čovjek ulazi u nužnik, da uđe sa lijevom nogom, da izađe sa desnom nogom i slično. Dakle, detalji su definisani. Ali samo djelo po sebi, dakle, što je od običaja, što je dakle od ono što je urođeno čovjeku, ona nemaju propis slijedjenja. Dakle, čovjek da jede i pije, neće biti za to nagrađen. Poslanik alejhi selam, jeo i ti jedeš i ja slijedim sunnet. Ti moraš da jedeš. Ha? Jeli? Kada jedeš desnom rukom i zbog toga što je to od sunneta, odnosno što je poslanik alejhi selam tako naredio i ostalo što je spomenuto, dakle, za to imaš nagradu. Dakle, vodite računa malo ako možete da pratite, bitne su ovo stvari. Dakle, djela koja je poslanik alejhi selam činio, a dakle, svaki čovjek je čini, to je dakle u prirodi čovjeka da čini, ima potrebu za tim. Zatim druga vrsta, djela koja je činio poslanik sallallahu alihi wasallam shodno tadašnjim običajima. Djela koja su od običaja toga vremena, koja su bila prisutna kod ljudi s kojima je živio poslanik alihi sallam, dakle od običaja, ne od ibadeta, doće dakle kasnije vrsta djela koja su vezana za ibadet. Ovo je vezano za običaje. Djela, dakle, koja je činio poslanik alihi salatu wasalam, a bila su vezana za tadašnje običaje među ljudima. Pa, dakle, ovaj postupak poslanika alihi salatu wasalam u osnovi se slijedi, ako je možete pratiti. Dakle, u osnovi. Od nas se traži da ne odstupamo od običaja koji su prisutni među našim narodu ili u kojem vremenu živimo. Dakle, poslanik alejhi salatu vesselam je činio ono što je činio njegov narod od običaja. Nije se izdvajao od tih običaja. Nije činio nešto drugo. Pa na primjer, oni su nosili tada određenu odjeću i poslanik sallallahu alejhi vesselam nosio takvu odjeću. Pa dakle, ovaj njegov postupak općenito je od sunneta. I od nas se traži da na ovakav način postupamo. To je dakle od sunneta. Ali nije od sunneta oblačiti ono što je on oblačio tada. Ha, ako je možete pratiti. Dakle, postupak, da kažem, ne znam, ideja, namjera, naum, da ne odstupa od svoga naroda u pitanjima običaja. Običaja koji, dakle, ne zadiru u pitanja vjere, pitanja ibadeta. Bez, dakle, običaja. Kako, koju odjeću nositi, nositi dugu kosu ili kratku kosu i slično, dakle, ono od običaja. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem poistovjetio se sa svojim narodom, nije se dakle izdvajao od tih običaja. Pa tada se nosila takva odjeća iz dva dijela, izar i rida, odnosno dva dijela kao što nose hadžije kada idu na hadž ili na umru. Dakle, dva ihrama, gornji i donji, tako se nosilo jedno vrijeme, jeli, kada je živio poslanik alejhi selam sa svojim narodom, pa i on oblačio. Dakle, nije slijedjenje poslanika alejhi salatu vesselam sada da mi obučemo takvu odjeću i hodamo. Već je šta? Slijedjenje sunneta poslanika alejhi salatu vesselam u ovim pitanjima je da ne odstupamo od običaja našeg naroda. Dakle, ako oni nose odjeću, koliko dakle ona zadovoljava uvjete šerijata, onda dakle to je sunnet i to nam je dakle preporučeno da slijedimo. Da se ne u tim pitanjima običaja da se ne izdvajamo od naroda u kojim živimo. I to je poznato. Ja sam vam govorio i to su nama govorili učeni ljudi pred kojima smo sjedili, pred kojima smo učili u Medini. Oni kažu, mi da dođemo u vašu zemlju i da nosimo ovu odjeću, tamo koji je bio na umri, koji je bio jeli na hadžu, vidio je dakle i poznato je. To se može vidjeti sada preko ovih društvenih mreža, malih ekrana, jel gulabija, jel kako kažu, nosi se. Kažu, mi da dođemo u Bosnu i da nosimo, bilo bi nam zabranjeno. Kao što vi sad da dođete u vašoj, oni kažu, evropska odjeća u hlačama, pantalonama, da dođete ovdje kod nas, nije u redu. Jer kod nas je ovakav običaj.
da se nosi. I treba kada dođeš u takvu sredinu da se ponašaš u pitanjima običaja koji vrijede u toj sredini. Čak su dakle neki bili poput učenika šeha Uzemina strogi. Oni kažu haram ti je, ti dođeš ovdje, hodaš u hlačama i meni bi bilo haram, odnosno tebi da sad kad se vratiš da hodaš u ovoj odjeći koja odudara od odjeće tvoga, tvoga naroda. Dakle, druga vrsta vezana je za običaje, druga vrsta dijela. Treća vrsta dijela koja je činio poslanik alejhi salatu vesselam, a ticala su se ibadeta. Dakle, dijela, postupci, radnje koje je činio poslanik alejhi salatu vesselam, to su dakle bili ibadeti. Pa nam je propisano da slijedimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem u tome, dakle u svakom dijelu. Sad, dakle, ne općenito, već dakle u svakom dijelu. Tako je klanjao, tako je postio, tako je obavljao hadž, tako, tako, tako. Islamski učenjaci se razilaze. Da li samo djelo koje je činio poslanik alejhi salatu vesselam ukazuje na obavezu ili na preporučenost? Možete me pratiti. Da li ono što je uradio poslanik alejhi salatu vesselam automatski nama je obaveza da činimo ili je preporučeno? Pa postoji razilaženje islamskih učenjaka, jedni imaju svoje dokaze, drugi imaju svoje dokaze, da vas mnogo ne zamaram. Ako Bog da, ako Allah da, ispravno je mišljenje da sam postupak poslanika alihi salatu wasalam ukazuje na preporučenost činjenja tog djela. Dakle, da je to mustahab, da je lijepo, da je preporučeno, da je sunnet, a ne obaveza. Obaveza postaje tek onda kada poslanik alihi salatu sam kaže. Tek onda kada on kaže, morate to raditi. Kao što je poznato, ha? Ashab, čovjek koji dolazi, poslanik alejhi salatu vesselam sjedi sa drugim ashabima u mesdžidu, čovjek dolazi i brzo klanja. Zatim pristupa halki i kaže, vrati se, nisi klanjao. Čovjek ponovo klanja na svoj prvi način. Prilazi i kaže, vrati se, nisi klanjao. Nakon toga klanja je treći puta i biva vraćan, kaže, ja ne znam drugačije. Ja klanjam ovako kako klanjam. Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojasnio kako treba da klanja. I nije mu do u detalje pojasnio onako kako je činio poslanik alejhi salatu vesselam. Već je dakle ukazao mu na tekbir, ukazao mu na stojanje, ukazao mu na ruku, smirenost na ruku i ostale fardove, vađibe. Zato se kaže, to je rekao. Kaže, kada hoćeš da ustaneš, da namaz obaviš, abdesti se, zatim donesi tekbir. Dakle, mora se donijeti tekbir, to je obaveza, to je obavezna radnja. Onda idi na ruku, to je obavezna radnja, to je sve rekao. Dok dakle, ne spominje se dizanje ruku, ne spominje se, ne znam, toliko puta, subhane rabije ladim, subhane rabije lala, to je dakle sve od sunneta. To je poslanik alihi salatu sam činio i dakle, ono u osnovi, to dijelo koje on činio, poslanik alihi salatu sam ima stepen preporučenosti. Mustahaba, a ne dakle, ne dakle obaveze. Zatim četvrta vrsta dijela, dijela za koja se ne može pouzdano utvrditi da li su, spomnju ulema, da li su od običaja ili, ili ibadeta. Da li od običaja ili ibadeta. Pa neki spomnju kao primjer za ovo, spomnju kosu, dužina kose, pojedini spomnju. Pa se kaže, sve ono što se ne zna je li adet ili ibadet, je li običaj ili ibadet, ha, to se stavlja na stranu običaja. Jer za ibadet, da bi se nešto potvrdilo da je ibadet, mora da postoji jasan dokaz. Jer je osnova šta u ibadetu? Zabrana. Sve dok ne dođe jasan dokaz. Pa ne možeš reći da je nešto ha, ibadet, odnosno da je obaveza to činiti ili u najmanju ruku da je preporučeno mustehab to činiti dok nemaš dokaza. Neko ti govori treba ovako, treba onako, dobro, je li to tvoje mišljenje ili ima dokaz? Ako ima dokaz, donesi mi dokaz u najmanju ruku da to bude od sunneta, da to bude preporučeno mustehab. Zatim peta vrsta. Dijela koja je činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem po Allahovoj naredbi. Allah je nešto objavio. Propis toga, toga je takav i treba da se čini. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio to djelo. Da li je nama obaveza da činimo to djelo ili je dakle samo sunnet preporučeno? Pa se opet kaže,
Pojedini učenjaci kažu, zavisno kakva je naredba. Ako je naredba od Allaha subhanahu wa ta'ala bila stroga, dakle naredba, obaveza, i onda poslanik alihi salacom je tu obavezu, jer hamukjela obavezu sproveo, onda je i nama obaveza da to činimo. A ako je bilo samo od Allaha dželle veala preporučeno, lijepo je da se to čini i poslanik sallallahu alejhi ve sellem to činio, onda i nama lijepo. Tako kažu učitelji. Međutim, dakle, ovo pravilo nije baš precizno. Ovo pravilo nije baš precizno. Pa se kaže, ipak gleda se u ovakva pojašnjenja od strane Allahovog poslanika alejhi ve sellem, pojašnjenja Allahove riječi, gleda se opet u djelo koje je činio poslanik alejhi ve sellem, da li ga je samo činio ili je rekao riječima, ako me možete pratiti. Naprimjer, Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu, wa in kuntum junuban fattahharu. Ako ste nečisti od džunupluka, ako ste imali snošaj sa ženama, onda se okupajte. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojasnio način kupanja. Šta je obaveza? Obaveza je se okupati. A jel se obaveza okupati onako kako se on kupao? Pitam, pazite, precizan sam, je li obaveza ili sunnet? Sunnet. On se kupao i njegove supruge prenose nam način kupanja. Zato kažem, opet se prati da li je radio ili je uz djelo još rekao moraš oprati to. Kada kaže, onda postaje obaveza. A sve dok, dakle, dolazi nam samo djelo, postupak, u osnovi je, dakle, to sunnet. U osnovi je to preporučeno. Pa dakle, ovo pravilo malo prije spomenuto od strane uleme, ako je naredba stroga, onda je i strogo nam obavezno da slijedimo. Primjeri, dakle, ne opravdavaju ovako pravilo. I šestu vrstu koju su spomenuli učenjaci jeste da poslanik sallallahu alejhi ve sellem čini neko djelo u određeno vrijeme na određeno mjesto. Da li je i nama isto obaveza da slijedimo, ili da li se računa slijedjenje sunneta poslanika alejhi selam ako činimo to isto djelo u tom vremenu na tom mjestu? Na primjer, poslanik alejhi selam je ušao kada je obavljao hadž, ušao u Meku 4. Zulhidžeta. Da li i mi kada obavljamo hadž trebamo ući u Meku, dakle iz Medine doći u Meku 4. Zulhidžeta? Moramo li? Da li je uopšte sunnet? Ili na Zulhulejfi poslanik alihi salatu wasalam je klanjao, nakon što je obukao ihram, klanjao je. Nakon što je obukao ihrame i trebao da stupi u hačske, odnosno u umranske obrede, neki su stupili u umranske, on je stupio u hačske, da li treba klanjati? Pojedini nisu razumjeli, dakle, ove postupke, ovu vrstu postupaka, pa kažu kad se obuku ihrami treba klanjati 2 rekata. Ne, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada klanjao ikindiju. Tada je bio vrijeme namaza, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada klanjao. Pa džumhur, velika većina, maltene svi ashabi kažu da to nisu sunneti koji se slijede. Ako bi čovjek htio, onda ima nagradu za šta? Ima za nijet. Ako bi htio da u detalje, pa čak i u ovim pitanjima, u ovim dijelima, postupcima, bude kakav je bio poslanik alejhi selam, ima nagradu za nijet. Dakle, ova dijela, ovi postupci nisu od slijedjenja. Ako ih čovjek ne bi slijedio, ne bi na ovakav način stupio u ihrame u ovom vaktu ikindije i klanjao namaz ikindiju i onda stupio jeli, u hadžske ili umranske obrede, ako ne bi tako, ne bi se smatrao da je onaj koji se razlikuje od sunneta, onaj koji ne želi da radi po sunnetu. Dakle, jer ova djela, ovi postupci nisu od sunneta koji se slijede. Dakle, maltene svi ashabi izuzev Abdullaha ibn Omera. Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma, ove postupke i druge, do čega god je mogao da dođe, da je poslanik alejhi selam činio, kad god, u koje god vrijeme, gdje god, na kojem mjestu, on je to činio. On je to činio iz njegove ljubavi. Svakako i drugi su voljeli poslanika alejhi selam bez imalo sumnje, ali on je htio da bude dosljedan u svemu. Hadis koji je spomenuo Imam Buhari u ovom poglavlju jeste hadis od Ibn Omera radijallahu anhuma, koji kaže,
vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je sebi uzeo prsten od zlata. Imao je, uzeo je sebi da nosi prsten od zlata. Pa su i ljudi sebi uzeli prstenje od zlata. I svi komentatori se slažu da je ovo bilo na početku islama. Da je ovo bilo, jeli, u prvo doba islama. Kada je bilo dozvoljeno? Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam nosio prsten od zlata i ashabi kada su njega vidjeli, nosili su i oni. Zatim, jednog dana vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam reče, ja sam sebi bio uzeo prsten od zlata, pa ga je skinuo i rekao, neću ga nikad više nositi i bacio. Pa su i ashabi poskidali svoje prstenje od zlata i bacili. Kratak hadis. Vjerovjesnik alaihi sallam sebi bio uzeo, napravio, uzeo prsten od zlata, nosio ga, nosili ashabi. O čemu, kako govori poglavlje, slijedjenje dijela, postupaka Allahovog poslanika alihi sallam. Dakle, vidjeli su njega, on nosi prsten, oni su odmah sebi nabavili prsten. Vidjeli njega jednog dana kada je došla zabrana od Allaha da muškarci nose zlato, vjerovjesnik sallallahu alihi sallam je uzeo i skinuo svoj prsten, pa su i ashabi poskidali svoje prstenje. Pa nam je jasno zašto Imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, ovaj hadis spomenuo pod poglavljem o slijedjenju postupaka poslanika sallallahu alihi wasallam. Oni, dakle, iz želje da postupaju onako kako je on postupao. Nisu, dakle, pitali je li to od sunneta koje moramo slijediti, je li to obaveza ili ne. Htjeli su, dakle, da nalikuju njemu poslaniku sallallahu alihi wasallam. Jer da nešto nije u redu, ne bi to činio poslanik alejhi selam. I ne znam da postoji. Ako neko pronađe, volio bih da nas obavijesti. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio nešto što je manje vrijedno. Poslanik alejhi selam je uvijek činio ono što je najvrijednije. Jedino bi učinio nešto što je manje vrijedno radi svoga ummeta da njima ne oteža. Ha? U njihovom prisustvu, radi svojih ashaba da njima ne oteža. Kao što bi vjerovjesnik alejhi selam znao da posti i doće hadis. Znao je da posti i da posti na putovanju i da posti u danima u kojima je bilo nesnosno vruće, nesnošljivo vruće. Pa se spominje, on i Abdullah ibn Ravaha bi postili, drugi nisu mogli da poste. Pa bi prekidao post radi svojih ashaba, neki koji su postili i tešak im bio post u tim danima putovanja, kad su putovali do Mekke, pa su rekli Allahov poslaniče, ne mogu više, samo čekaju u tebe, čekaju da ti prekineš post. Pa bi posle ikindije, nakon što bi klanjao ikindiju, ispeo se na jahalicu i zatražio čašu vode, podigao je visoko da svi vide, on na jahalici, još podigao da svi vide i prekinuo post. Posle ikindije, lakšamo nije ostalo mnogo, ali nije htio da oteža. Nije htio da oteža svojima. Jedino takve situacije, znači kada bi se našao u skupini svojih ashaba, to je uradio. Kao što je poznato, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao sedmicu i osmicu. Kad sam pitao braću šta sedmicu i osmicu, pa klanjao 7-8 dana. Nego se spominje šta? Da je klanjao spojeno. Da je klanjao spojeno podne i kindiju, podne 4 i kindija 4, to je 8. I da je klanjao spojeno akšam i jaciju. Akšam 3 i jacija 4. Ibn Abbas radijallahu anhuma prenosi ovaj hadis kada je bio upitan Ibn Abbas zbog čega, nije spomenuo razlog. Nije bila kiša ili neki drugi razlog, već je rekao da ne oteža svome umetu. To je uradio bez ikakvog razloga. Tada postojećeg nije postojao tada nikakav razlog da on spoji. Kao što je poznato, kratiti namaze može samo musafir. Kratiti namaze može samo putnik. Dok spajati namaze kod kuće u džamiji mogu mnogi. Ima nekoliko kategorija. Ulema o tome govori u knjigama fika. Pa je on spojio bez ikakvog razloga. Nije postao nikakav razlog. Kada je bio upitan Ibn Abbas radijallahu anhuma zbog čega je to učinio, kaže da ne oteža svome umetu. Odnosno, kada neko iz njegovog umeta naiđe na tešku situaciju, tegobnu situaciju, boji se da će mu proći namaz, da ga spoji. Da ga spoji ni od putnika, ni od musafira, da ga spoji kod kuće ili u džamiji,
ne znam, to je često kod studenata kada imaju ispit pa neće moći kvalitetno urati ispit, ne mogu zadržati se predviđeno vrijeme na ispitu, proći im namasko vrijeme, hoće li ostaviti ispit, ako ostavi, izađe, gotovo je, ne može se više vratiti na ispit, onda se dakle u takvim situacijama, ne znam, doktoru koji treba da ima operaciju, Allah zna koliko će potrajati operacija, da spoji, i poznate, dakle, ulema o tome govorila i mesebi, dakle, navode svoje primjere za to. Pa ashabi kada su vidjeli njega da je stavio i da je skinuo, jer znaju da neće poslanik alejhiselam nešto nositi, a zabranjeno je. Neće nešto nakon što je imao pri sebi ostaviti na takav način, malo jeli, žešći, odbaciti od sebe, a da dakle u tome nema posljedica, a da dakle to nije zabranjeno. Pa su na ovakav način ga slijedili i iz ovog hadisa vidimo ljubav poslanika alihi salocom za slijedjenjem, ljubav ashaba za slijedjenjem poslanika sallallahu alihi wasallam. Dakle, vidimo jasno zašto imam Buhari spomenuo ovaj hadis. I vidimo, dakle, iz ovog hadisa možemo ono veliko pravilo, jeli, izvesti, zaključiti, sve mimo ibadeta je halal, dozvoljeno. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nosio, sve mimo ibadeta je dozvoljeno dok ne dođe dokaz zabrane. Pa dakle, nositi je dozvoljeno dok ne dođe dokaz zabrane. U prvo doba islama je bilo dozvoljeno, došao dokaz, onda prestaje biti dozvoljeno muškarcima da nose zlato. Nakon toga imam Buhari došao je s poglavljem koje je naslovio babu ma yukrahu min at-ta'ammuki wat-tanazu'i fil 'ilmi wal-ghuluwi fid-dini wal-bid'i. Dakle, poglavlje koje sadrži u sebi hadise, a oni govore o pokuđenosti pretjerivanja i raspravljanja u vjerskim pitanjima i pretjerivanja u vjeri i uvođenju novih stvari u vjeri. Dakle, malo duže poglavlje. Dakle, pokuđeno je raspravljati se o vjeri, pretjerivati o vjeri i uvoditi novine u vjeri. Imam Buhari je u ovom, dakle, poglavlju spomenuo nekoliko hadisa. Zašto je došao sa ovim poglavljem u knjizi o čvrstom pridržavanju za Kur'an i Sunnet? Zato što raspravljanje u vjeri, pretjerivanje u vjeri, uvođenje novih stvari u vjeri jačaju tvoje pridržavanje za Kitab i Sunnet, odnosno udaljavaju te od sunneta poslanika alejhiselatu vesselam. Mnogi danas, iako oni čuju, iako oni pričaju, iako oni mogu prepoznati ljude koji pozivaju na slijedjenje Kur'ana i sunneta, nema ih. Kažu zašto? Zato što se razilazite. Pogledajte koliko vas ima, svi se razilazite. To prigovaraju, s pravom prigovaraju. Mi zatežemo za neka pitanja, idemo u tačku u nekim pitanjima, o osnovama ne govorimo. Osnovno ne govorim, pokušavamo raspravljajući se istinu na svoju stranu. Svako, dakle, ovdje kada je riječ o raspravljanju u vjerskim pitanjima, misli se dakle da se istina pridobije na svoju stranu. Pa dakle, sve ovo raspravljanje i detaljisanje u vjeri do tačke, zatim pretjerivanje u vjerskim propisima, uvođenje novih stvari u vjeri, sve to čovjeka odvraća od sunneta poslanika alejhiselatu vesselam. Allahov poslanik alejhiselatu vesselam bio naravan, bio umjeren u svemu i uputa njegova je uputa sredina. Uputa poslanika sallallahu alejhiselam, ono što je on činio, to je najbolje i to je najumjerenije. Sve i popuštanje, pretjerivanje u popuštanju i pretjerivanje u pretjerivanju je dakle odstupanje od sunneta poslanika alejhiselam, od njegove upute. Imam Buhari je dakle ovdje spomenuo nekoliko tih hadisa, međutim prije spomena hadisa spomenuo je ajeti sure En-Nisa. I to je poznato kod imama Buharije da ponekada dođe sa kuranskim ajetima, riječima Allaha subhanahu wa ta'ala prije negoli počne spominjati hadise. Pa je došao sa ajetom iz sure En-Nisa u kojem se Allah obraća ehlu kitabijama, sljedbenicima knjige, kada kaže: Ja ehlel kitabi la taglu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa l-haq. O sljedbenici knjige, nemojte pretjerivati u svojoj vjeri, nemojte pretjerivati ili zastranjivati u svojoj vjeri i ne govorite o Allahu osim istinu. Ovaj ajet jeste upućen sljedbenicima knjige.
Sljedbenici knjige su Jevreji i kršćani, oni kojima je dolazila knjiga, odnosno onima koji su imali znanje. Je li tako? Dolazile su im objave, dolazili su im vjerovjesnici, poslanici, imali su znanje. Međutim, komentatori kažu, jeste, dakle, hitab, je li zahtjev ili ovim ajetom Allah se obraća ehlu kitabijama, sljedbenicima knjige, ali ajet obuhvata sve, zabranjeno je pretjerivati u vjeri bilo kome. Pa spomenut su ehli kitabije, dakle oni koji su imali knjigu, oni koji su imali znanje, pa je najpreče da oni koji imaju znanje i od muslimana da ne pretjeruju. Oni koji imaju znanje, mi dakle koji dolazimo, učimo, da ne pretjerujemo, da budemo normalni. Da ne dodajemo više na ono što naučimo. Kao što će doći i poznati hadisi da su pojedini od ashaba htjeli više da praktikuju od onoga što je praktikovao poslanik alejhiselam. Da mi smatramo, kad se kaže gulu fidin, pretjerivanje u vjeri, misli se na dodavanje na propisano ili nepropisano. Da ti dodaš na ono što je propisano, e ja hoću još više, ja hoću, mislim da je tako bolje još više, ili da čovjek uvede samo od sebe, jeli pa da pretjeruje u tome. Dakle, ovaj kuranski ajet, nemojte pretjerivati u svojoj vjeri. Dakle, vi koji imate znanje, nemojte pretjerivati. Držite se znanja onoga što vam je došlo, to je dakle istina. To je najbolje. Zasigurno. Nemojte pretjerivati. Jer ako budete pretjerivali, govorit ćete o Allahu neistinu. Iznosit ćete na Allaha neistinu. Allah poslije kaže i nemojte govoriti o Allahu osim istinu. Odnosno, vas kada vide, vas koji imate znanje, vi koji pišete, koji učite, pozivate se da ste muslimani praktičari, a budete pretjerivali, reći pa to je Allah propisao, a to Allah nije propisao. A to Allah nije propisao. Zato držite se onoga što vam je Allah objavio u knjizi, odnosno ono sa čime je došao poslanik alejhiselam. Dakle, Imam Buhari sa ovim ajetom htio da poruči da nema pretjerivanja, ne smije se pretjerivati, već se mora dakle ograničiti na ono što je Allah objavio. Bude li čovjek od sebe dodavao, htio još više, to će se pripisati Allahu, Allahovoj vjeri. Pa ćemo na takav način iznijeti neistinu na Allaha. Prvi hadis kojeg je spomenuo, ima Buhari, spomenuo je hadis Ebu Hurere radijallahu ta'ala, u kojem se kaže da je vjerovjesnik sallallahu alihi wasallam rekao svojim ashabima, la tu wasiru, nemojte neprekidno postiti. Nemojte uzastopno postiti, ne prekidajući post. Poznato, tamo kada se govori o propisima posta, spominje se post visal. Dakle, to je post koji se ne prekida. Znači, posti se od zore, nakon što nastupi zora, do akšama i ne iftari se, nastavi se dalje. I cijelu noć. I opet sastavi se sa, prođe noć, sastavi se sa danom. I opet sve tako, dakle, nema prekidanja. I vjerovjesnik alejhiselam kaže svojim ashabima, nemojte uzastopno postiti. Nemojte neprestano postiti. Nemojte zaboraviti poglavlje. Poglavlje pokuđeno je ili zabranjeno je pretjerivati i suprotstavljati se s ciljem, dakle, da istinu pridobijemo na svoju stranu, pretjerivati u vjerskim pitanjima. Pretjerivati u vjeri. Pa kaže Allahov poslanik alejhiselam ashabima, nemojte postiti tako neprestano. Pa su mu rekli, šta? Rekli su, inneka to vasilo, ali ti postiš. Dakle, poslanik sam kaže, nemojte postiti. I gotovo, traži se od tebe kada čuješ, pogotovo čuo si. Malo prije si saznao, dakle, kada poslanik alejhiselam nešto kaže i kad nešto uradi. Kad nešto kaže, gotovo je, to je zabetonirano. Tako je, nema više odstupanja od toga. Završimo hadis sa ženama, moramo završiti kasnije, na kraju hadis sa ženama. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, nemojte postiti. Ali oni hoće da opravdaju svoj postupak. Pa nisu oni postili ili iz želje da se dokažu ko su oni, nego vole post. Poznato nam je nagrada za post. Fe innehu li wa ana ajri bihi, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, post je samo za mene. Ja za njega posebno nagrađujem. Pa su rekli, ali ti postiš. Htjeli su da im odobri. Ali ti postiš. Pa kaže poslanik alihi salatu wasalam, doista ja nisam poput vas. Rekao je, dalje ja spavam, a moj gospodar me hrani. Meni nije hladno, okrini braći tamo. Slobodno. Nije meni. Okrini. Ja nisam poput vas.
Ja dok spavam, mene moj gospodar hrani i poji. Kaže vjerovjesnik sallallahu alihi wasallam, ja nisam poput vas. Doista dok ja spavam, mene moj gospodar hrani jeli i poji. Ili po drugom citatu, mene moj gospodar stalno hrani i poji. Međutim, kaže su hadisu dalje, nisu prestali da poste. Ashabi nisu prestali da poste. I dalje su nastavili. Pa je vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam s njima i on postio. Pa je postio dva dana ili tri dana. Pazite, dakle, zora, akšam, zora, akšam, zora, akšam, ništa ne jedeš, ne piješ. Pa se pojavio mlađak. Ukazao se mlađak, jeli? Pa je vjerovjesnik alejhi selam rekao, da se nije pojavio mlađak, ja bi još vama produžio da postimo još iz kazne. Rekao sam vam, nemojte postiti, a vi nećete da poslušate. Hoćete da postite, samo da se nije ukazao mlađak, ja bi s vama još jeli postio. Ukazao se mlađak, pa je jeli Bajram i ne smije se jeli postiti. Pa vidimo, dakle, zašto je Imam Buhari spomenuo ovaj hadis u poglavlju, jeli, o pokuđenosti raspravljanja, pokuđenosti pretjerivanja u vjeri. Poslanik alejhi selam rekao, i poznato nam je, jeli, ulema kada govori o ovom postu, ima, dakle, propise, poznato nam je da je Abdullah ibn Amra ibn al-Asa, vjerovjesnik sallallahu alejhi selam, savjetovao koliko da posti. Pa je rekao, mogu još, pa poslije mu rekao tako i tako, pa kaže, mogu još. Na kraju mu je rekao Davudov post. I šta je rekao za Davudov post? To je najbolje. Nema bolje. Oni hoće svaki dan da poste. Hoće zašto? Da se ugledaju na njega. Međutim, on kaže, ja nisam kao vi. Učenjaci su govorili o ovome, šta znači riječi poslanika alejhi selam, mene moj gospodar hrani i poji. Odnosno, ja dozivam svoga gospodara, ja imam direktnu vezu sa svojim gospodarem, ja mu se obraćam, ja sam toliko s njim u ibadetu da ja ne osjećam potrebu za jelom i pićem. I to je poznato i ovako kad čovjek, znalo se, jel tako, i akšam nastupiti, iftar nastupiti, ali ako si u nekom poslu, zaboraviš na jelo i piće. Kada je čovjek nečim okupiran, pogotovo vjerovjesnik, ali je sam okupiran ibadetom, okupiran dovom, zikrom svoga gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala, pa učenjaci kažu to je najpreče da bude to značenje ovoga moj gospodar, dakle daje mi na takav način jeli, hranu, nemam potrebe za ovom tjelesnom ili hranom. Pa vidimo dakle zašto je Imam Buhari spomenuo ovaj hadis, da su ashabi htjeli još, jer vjerovjesnik alejhi selam rekao, nemojte postite dan za dan, nemojte dakle spajati. Pa je na kraju ih kaznio, rekavši da nije, još biste vi meni postili. Da nije se pojavio mlađak, nakon što je 2-3 dana s njima, dakle, sastavio. Pa vidimo, dakle, da pretjerivanje u vjeri čovjeka vodi do otežavanja sebi i možda na kraju do ostavljanja dotičnog ibadeta. A to Allah od nas ne traži. Allah traži od nas da ustrajemo u ibadetu, pa makar ono bilo malo. Makar ono bilo malo, čak naprotiv je došlo da su to Allahu subhanahu wa ta'ala tako najdraža djela. I vidimo također iz ovog detalja, ali ti postiš, da su htjeli da pridobiju poslanika alejhi selam, da im dozvoli da odstupi od one prvobitne zabrane, a to je jeli pokuđeno. Nakon toga Imam Buhari spomenuo je hadis, odnosno predanje, koji govori o Ali radijallahu ta'ala. Da se Ali radijallahu an za vrijeme hilafeta ispeo na minber, zahvalio se Allahu subhanahu wa ta'ala i počeo da drži vaz, zatim je rekao, tako mi Allaha kod nas, ehlul bejta, općenito, kod nas nema druge knjige koja se čita osim Allahove knjige, Kur'ana. I u ovome je odgovor kome? Rafidijama. Koje kažu, šta? Da postoje još 2/3 Kur'ana. Ili da postoji Fatimin Kur'an, je li tako? Alija, radijallahu ta'ala, kaže, indena, kod nas, općenito, dakle, i kod mene, i kod Fatime, i kod Hasana, i kod Huseina,
Kod nas, ehlul bejta, nema knjige koja se čita osim ove Allahove knjige i ovoga lista. Pa je uzeo, dakle, i razmotao list, a tu su, dakle, bili propisi vezani, jeli, za, ne znam, za uzimanje, spominje su hadis, hadis je podrži, za uzimanje, kada neko od muslimana se zauzme da će štititi drugog muslimana, onda mora se prihvatiti njegovo zauzimanje. I niko, dakle, ne smije uzurpirati to njegovo zauzimanje. Kad neko od muslimana zauzme se za drugog, mako taj drugi bio, mora se, dakle, uvažiti. Povrijedi njega isto kao da je povrijedio muslimana. Kogod bio? Poznato je da su ashabi, jeli, na početku, kada su bile prve bitke za islam, davali zaštitu nekima. I poznato je i prije primanja islama da je davanje zaštite imalo, dakle, maltene neku svetost. Ta zaštita nije se smjela prekinuti, nije se smjela, jeli, uzurpirati. Kao što su dali zaštitu poslaniku alejhiselam kada se vratio iz Tajfa, dali mu pojedini mnogobožci. Kao što se Ebu Bekr radijallahu ta'ala kad se vratio sa puta u Abesiniju, kada je krenuo da učini hidžru Abesiniju, pa mu je jedan od mnogobožaca dao zaštitu. Niko, dakle, nije smio da uzurpira tu zaštitu. Između ostalog, ono što je rekao, pročitao sa tog lista, a to su, dakle, to su izreke Allahovog poslanika, alejhiselam, odnosno hadisi bili na tom listu. Kaže Alija, nema knjige koja se kod nas čita mimo Allahove knjige i ovoga, odnosno hadisa. Pa je pročitao, dakle, određene hadise, između ostalih pročitao je riječi poslanika, alejhiselam, Medina je haram. Medina je zaštićeni sveti prostor od ajra do tog i tog brda. Ajr je jedno brdo, a ovdje u ovom hadisu nije imenovano drugo brdo, granica. Dakle, od tog brda Ajra do tog i tog brda. U drugom hadisu se spominje brdo iza Uhuda. Thaur. Ha? Thaur. Pa, dakle, harem Medina, kada se kaže mekanski harem, medinski harem, ne misli se kao kod nas harem oko džamije. Ha? Kad se kaže mekanski harem i medinski harem, ne misli se na harem oko džamije. Već, dakle, granice Medine, unutar kojih je prostor svet, ne smije se griješiti. Ne smije se stablo posjeći, ne smije se, naročito u Mekke, ne smije se uzeti izgubljena stvar sebi, već, dakle, odnijeti da se obznani, da se traži vlasnik te izgubljene stvari. Ne smije se prosipati krv, pogotovo, i slično. Pa, dakle, Medina ima svoje granice, i Mekka također ima svoje granice. Kad se kaže mekanski haram, misli se na to. Kad se kaže medinski haram, misli se na to. Pa ovdje u ovom hadisu spominje se medinski. Kaže, Medina je haram, dakle, zaštićeni sveti prostor od ajra do toga i toga brda. Ko u nju unese kakvu novotariju, neka je na njega Allahovo prokletstvo, prokletstvo meleka i svih ljudi, Allah od njega neće primiti ni obaveznog, ni dobrovoljnog ibadeta. Zašto imam Buhari spomenuo ovaj hadis u poglavlju, jasno nam je u poglavlju koje govori o pokuđenosti, pretjerivanja i raspravljanja o vjerskim pitanjima, pretjerivanja o vjeri i uvođenju novotarija. U ovom hadisu spominje se, dakle, opasnost uvođenja novotarija u Medini, naročito, odnosno, u mjestu, naseljenom mjestu gdje žive ljudi koji se drže kitaba i sunneta. Svakako, dakle, da je to najstrožije u Medini. Zbog ovdje jasno naznačene Medine. Ali također misli se na naseljeno mjesto gdje postoje ljudi, naročito, dakle, koji se drže kitaba i sunneta, uvođenje novine u vjeru kod njih, među sljedbenicima kitaba i sunneta. Jer to, dakle, odvraća ih od kitaba i sunneta. Zatim, nakon toga, spomenuo je hadis Ajše radijallahu ta'ala anha, koja kaže: Vjerovjesnik sallallahu alihi wasallam ostavio se činjenja nekih dijela. Nešto je radio, pa je ostavio se toga, a drugi ljudi, ashabi, nisu se sustegli tih dijela. Nisu ostavili. Oni su nastavili da dalje rade ta dijela. Pa saznavši zato, Allahov poslanik alihi salatu wasallam u hudbi, nakon što se zahvalio Allahu subhanahu wa ta'ala,
pohvalio ga kako njemu dolikuje, rekao je zašto se neki ljudi sustežu od činjenja onoga što sam ja učinio. Zašto se sustežu da ostave djela koja sam ja ostavio? Već su oni nastavili i dalje da rade ta djela. Tako mi Allaha, ja Allaha najbolje poznajem, ja se Allaha najviše bojim. Kada je čuo da ljudi dalje rade ono što je on radio pa ostavio. Sunnet, braćo, nije samo činiti ono što je činio poslanik alejhiselam, već je sunnet i ostaviti ono što je on ostavio. Već je sunnet i ostaviti ono što je on ostavio. Ostaviti ono što on nije radio. I to je dakle od sunneta. Pa kada je čuo da ashabi nisu ostavili, već su oni radili ono što on nije radio, ispeo se na minber, zahvalio se Allahu, pohvalio onako kako njemu dolikuje samo i rekao šta je ljudima, pa ne ostavljaju ono što sam ja ostavio. Odnosno čine, jeli neće da se sustegnu od onoga od čega sam se ja sustegnuo, ja Allaha najbolje poznajem i ja se Allaha najviše bojim. Ako sam ja ostavio, ako meni neće manjkati moju vjeru, ako meni neće nauditi mojoj vjeri, onda dakle vi trebate, ima nešto iza toga zbog čega sam ja ostavio, ima propis. Ja najbolje poznajem od Allaha, poznajem Allaha, ja ga se najviše bojim. Ne može se neko više bojati Allaha, subhanahu wa ta'ala, od poslanika Muhammeda alejhiselam. Pa dakle, ono što je on ostavio i mi trebamo ostaviti. Ono što on nije radio i mi trebamo ostaviti se toga, ono što je radio, nastojati da to radimo. Ha. Poznato je, dakle, ovaj hadis govori o onoj trojici, je li tako, koji su došli pa pitali supruge poslanika alihi salatu wasalam o ibadetu vjerovjesnika u njegovoj kući, pa kada su čuli, smatrali su to malim ibadetom, našli su nekakve izgovore, pa jedan od njih rekao, ja ću od večeras cijelu noć i svaku noć klanjati, neću spavati. Drugi je rekao, ja ću postiti stalno, neću prekidati post, a treći je rekao, ja se posvetiti ibadetu, neću se ženiti. Neću se ženiti. Pa vjerovjesnik alejhi selam, kada je to čuo, ispeo se na ovakav način na minber, ovako postupio, rekao ljudima šta je, ljudima pa rade tako i tako, doista ja najviše poznajem Allaha, ja ga se najviše bojim. Ali ja i klanjam i spavam, i jedem i postim i ženim se ženama. Nakon toga je rekao, فَمَنْ رَضِيْبَا سُنْدَتِي فَلَيْسَ مِنِّي. Onaj koji nije zadovoljan mojim sunnetom, taj nije od mene. Nakon toga spomenuo je poznati slučaj između Ebu Bekra i Omera, radijallahu anhuma. Hadis poduži, kaže Ibn Ebi Mulejka, malo je falilo da dvojica najboljih ljudi stradaju. Ebu Bekr i Omer. Kaže, malo je falilo. Umalo nisu stradali dvojica ljudi, najboljih ljudi, Ebu Bekr i Omer. Zbog toga što su podigli ton u prisustvu Allahovog poslanika, alihi salacom. Ha. Vjerovjesnik, sallallahu alaihi wasallam, šuti, ništa ne govori, Ebu Bekr i Omer govore. Ako je taj njihov čin mogao da ih dovede do stradanja, šta je s nama? Ako vjerovjesnik alihi sallam nije o tome govorio, a ti govoriš. Pa kaže, kada im je stiglo izaslanstvo iz plemena Temim. Kada je stiglo izaslanstvo? Dakle, ovaj hadis govori o početku objave sure Hudžurat. Hudžurat. Kada je došla delegacija iz plemena Temim, pa su dozivali poslanika alihi sallam ispred njegovih kuća, došli su iz pustinje, nisu bili od stanovnika Medine, nisu znali za edeb kako postupati prema poslaniku alejhi salatu vesselam, pa su počeli govoriti, o Muhammede, uhruđi, izađi pred nas. Podigli svoje glasove, pa je poslanik alejhi salatu vesselam samo tome objavio početak sure Hudžurat. Hudžurat je množina od Hudžeretun, jeli kod nas je poznata riječ, stari znaju Hudžera. No tako, Hudžera, soba, kuća. Ha? Takve su bile kuće Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Pa kada su trebali da idu, trebalo im je odrediti ko će im biti emir. Ebu Bekr radijallahu ta'ala predložio je Akre ibn Habisa, Omer je predložio drugog. Pa je Ebu Bekr, nakon što je čuo Omera kako predlaže drugog, rekao Omeru, nisi predložio tog drugog, osim
s namjerom da se meni suprotstaviš, da meni kontriraš. Pa se Ebu Bekr radijallahu ta'ala počeo, Omer se počeo pravdati, a vjerovjesnik alejhi selam tu sjedi. On ništa ne govori. Pitanje je mirstva, poslije vraćanja i ko će slušati koga, povinovati se njegovim naredbama i ostalo je ozbiljna stvar. Ali vjerovjesnik alejhi selam šuti, Ebu Bekr i Omer govori. Kaže Ibn Ebi Mulejka, malo je falilo da stradaju. Nakon toga objavljuju se jeli, prvi ajeti sure Al-Huđurat i spominje se poslije kakav je bio Omer radijallahu talan poslije objavljenih ajeta. Kada bi razgovarao s vjerovjesnikom alejhi selam, tiho bi govorio, poslanik bi tražio od njega, podigni glas Omere. Načujem te, šta si rekao? Nakon što su objavljeni ajeti, prvi i drugi ajet, prvi dakle, opasan i tekako, a u drugom se jeli spominje podizanje glasa iznad vjerovjesnikovog sallallahu alejhi ve sellem glasa. O vjernici, nemojte dizati svoj glas iznad vjerovjesnikovog glasa i nemojte ga dozivati kao što jedni druge dozivate, da vaša djela ne bi propala, a da vi to i ne osjetite. Pa kaže Ibn Mulejka, umalo da su stradali, umalo da su propali. Ha, jasno je zašto Imam Buhari spomenuo ovaj hadis u spomenutom poglavlju, raspravljanje. Detaljisanje, raspravljanje, dolaženje sa nečim novim, o čemu poslanik alejhi selam nije jeli, donio sud. I dakle, ovaj hadis zadnji kojeg ću spomenuti, jeste hadis također od Ajše radijallahu anha, koja je pripovijedala da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem u svojoj bolesti, od koje je poslije i preselio. Rekao, zapovijedite, naredite Ebu Bekru da klanja kao imam ljudima. Rekao Aiši, prenesi, naredi, tražite od Ebu Bekra da on, vjerovjesnik alejhi selam bolestan, ne može da ustane, neka Ebu Bekr klanja ljudima kao imam. Pa kaže Aiša, ja rekao poslaniku alejhi selam, ako Ebu Bekr stane na tvoje mjesto, zaplakaće. I poznato je Ebu Bekr i u drugim situacijama da je plakao puno, kada bi učio Kur'an pogotovo. I ljudi ga, kaže, neće čuti uopšte. Ako on stane na tvoje mjesto i prisjeti se da si ti tu stojao i on počne da uči Kur'an u namazu, on će početi plakati. I ljudi ga neće ništa čuti u namazu. Kaže, zapovijedi Omeru. Nek Omer klanja. Umjesto Ebu Bekra. Pa je vjerovjesnik alejhi selam ponovo rekao, zapovijedite, naredite, tražite od Ebu Bekra da klanja ljudima kao imam. Pa kaže Aisha, rekla sam Hafsija, poznato je, tad su sve supruge bile kod poslanika alejhi selam u bolesti. Pa je ona gurnula Hafsu i rekla, te mu reci i ti. Te mu reci i ti, ako Ebu Bekr stane, počet će plakat, nek neko drugi stane kao imam. Pa je Hafsa to i rekla. Hafsa je to rekla poslaniku alejhi selam. Da bi on, nakon što je čuo, govori isto kao Ajša, rekao, vjerovjesnik alejhi selam je rekao, vi ste iste kao one žene sa Jusufom. Iste ste kao one žene sa Jusufom, zapovijete, naredite Ebu Bekru da klanja kao imam. Pa je Hafsa rekla, Ajši, nikad od tebe nikakvog dobra ja nisam doživla. Što me, nagovori. Sad i mene ukori. Uvijek me na nešto loše podstakneš. Pa vidimo dakle zašto Imam Buhari rahimahullahu ta'ala spomenuo ovaj hadis. Vjerovjesnik alejhi selam traži, a one pokušavaju da ga odvrate od toga. Pokuđenost raspravljanja u vjerskim pitanjima s ciljem da se istina pridobije na svoju stranu. Svakako, Aisha radijallahu ta'ala pojasnila je zašto to ona nije htjela da bude Ebu Bekr, da stane Ebu Bekr radijallahu ta'ala na mjesto poslanika alejhi selam, prisjetit će, možda će i ljudi pomisliti, vidi Ebu Bekr, otkud on na tom mjestu i slično, nisu ljudi čuli naredbu poslanika alejhi selam i slično, pa je dakle spomenula to. Međutim, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem znao je za sve to. Znao je kakav je Ebu Bekr i šta se dešava s njim kada uči Kur'an, ali je rekao nekoliko puta, čuo si tri puta, naredite Ebu Bekru da stane. Na kraju da bi rekao, vi ste isti kao one žene, ha? Odnosno, kažu komentatori, jedan od njih, Ibnul Mulekin, misli se ovdje na Zulejhu. Spomenu se žene u množini, ali se misli na Zulejhu. Zulejha je nagovarala na grijeh Jusufa. Tako,
Navodila ga na grije. Što me navodite? Na ono što nije u redu. Ja kažem Ebu Bekr da treba. I kažu komentatori da je Allahov poslanik alejhiselam upravo sa ovim riječima i ovom naredbom htio da naišareti ljudima ko će nakon njega biti halifa. Neka ide jer je namaz kod muslimana bilo nešto i treba da bude najbitnije. Pa ako će predvoditi muslimane u namazu, onda će ih predvoditi u svim drugim pitanjima, odnosno on treba da bude halifa posle mene. On treba da bude nasljednik posle mene. Pa vjerovjesnik alejhiselam je sve to znao i zbog toga je naredio, a one ga odvraćaju od toga. Pa je rekao, iste ste kao žene koje su navraćale Jusufa. S ovim, ako Bog da, završamo ovu poglavlje. Ima dakle još dva hadisa, malo poduža, ali inšallah htjela završit ćemo, pa ćemo ako Bog da preći narednih puta ili na sljedeće poglavlje. Ima Ahmed, pa poslije. Gdje sam na jednom djecu i pitao se predavača.